Muzika je melem za dušu. To vrlo dobro zna Sara Rodić, učenik muzičke škole Savo Balaban, koja je pobrala brojne nagrade na takmičenjima. Jednostavno što to nekako uđe u krv i to je sastavni dio dana, sastavni dio života i kao što sam rekla, ne postavlja se više pitanje da li to treba ili ne treba, da li to treba na ovaj način. Jednostavno u tome si i radiš, vježbaš, trudiš se, slušaš, istražuješ jer je to jedan lavirint u koji samo se ide i zalutaš i nađeš se i opet ideš i nikad nije dosadno, uvijek se nađe nešto novo. Oni koji djecu uvode u svijet muzike kažu da nam muzika pomaže da upoznamo sopstvene sposobnosti, shvatimo svijet oko sebe i iskažemo emocije. Ne da ja mislim, nego je dokazano eksperimentima kad se prikače one elektrode na glavu muzičara, taj mozak svijetli kao Las Vegas. Otprilike, ako se našalim sa njima i onda njih to strašno motiviše i strašno ih onako ohrabri, nekako ispada da smo mi muzičari kao nekakvi super ljudi koji su u stanju da obavljaju puno aktivnosti u isto vrijeme, da one budu sinhronizovane. Muzika je prvobitno za nas koji smo u muzičkoj školi nešto bez čega ne možemo, a ono što stvorimo onda poklanjamo publici. I ono što je nama jedina i prvobitna nagrada, to je da ta publika uživa, da osjeti našu strast, da naše osjećaje koje kroz note i kroz instrument prenesemo i pokažemo našoj publici. Muzika je i lijek za mnoga zdravstvena stanja. Muzikoterapija kod nas još uvijek nije zaživjela. U Centru Sunce, koji pohađaju djeca sa smetnjama u razvoju, neke od metoda muzikoterapije se primjenjuju kroz predmet muzičko vaspitanje. Kroz terapiju muzikom djelujemo na razvoj čulne percepcije, znači na razvoj taktilne, optičke, akustičke, prostorne. Zatim djelujemo na razvoj motorike, pažnje, na opuštanje, na raspoloženje i tako dalje. Muzika je naš saveznik u borbi protiv stresa i anksioznosti. Opuštajuća muzika nas može izbaviti iz depresije, djelujući kao antidepresiv. Ono što je bitno za našu struku je da muzika podstiče naša pozitivna osjećanja, utiče na emocionalni status, leči anksioznost, leči depresivnost. Jako je bitno kod djece u njihovom procesu razvoja da se negdje muzika provlači kroz njihov život. Ono što je jako bitno je izbor muzike, ali o tome muzikoterapeuti znaju. Preporučuje se da pišemo isključivo uz instrumentalnu muziku, radimo jogu uz opuštajuću muziku, a trčimo uz neke malo poletnije ritmove.